lepo, ukoliko niste pomerili kazaljke na časovnicima sa 3 časa na 2, učinite to sada. Pred nama pretežno oblačno vreme sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Na području naše zemlje trenutno pada kiša, dok je na jugu i jugoistoku ima i pljuskova. Temperatura se kreće od 4 stepena u Subotici i Somboru do 15 stepeni u Kragujevcu i Vranju. I u Beogradu trenutno pada kiša koja se očekuje povremeno i u toku dana. Trenutna temperatura iznosi 11 stepeni, u toku dana biće u postepenom padu, najviša dnevna do 7. Duvaće slab do umeren južni jugoistočni vetar, zatim u skretanju na severozapadni, a najviša dnevna temperatura kreteće se od 5 stepeni na severu zemlje do 18 stepeni na jugoistoku. Toliko o vremenskom izveštaju. U većem delu Srbije vreme bez značajnijih promjena i dalje je umereno potpuno oblačno s kišom na jugu i jugoistoku sa pljuskovima sa grmljavinom. Temperature se kreće od 4 stepena na severu zemlje do 15 stepeni u Kragujevcu i Vranju. I do kraja dana očekuje se na oblačenje koje će povremeno oslabljavati kišu i pljuskove praćene grmljavinom. Duvaće slab do umeren južni jugoistočni vetar, kasnije u skretanju na severozapadni, a najviša dnevna temperatura kreteće se od 5 stepeni na severu do 18 stepeni na jugoistoku zemlje. U Beogradu trenutno 11 stepeni. U toku dana temperatura će biti u postepenom padu, najviša dnevna do samo 7 stepeni. Biće u postepenom padu do 7. Pred nama je pretežno oblačno, hladno vreme, mestimično sa kišom i pljuskovima u slab do umeren južni jugoistočni veter, zatim u skretanju na severozapadni. U najtoplijem delu dana temperatura će se kretati od 5 stepeni na severu do 18 stepeni na jugoistoku u zemlji. Identične vremenske prilike očekuju se u Beogradu kao i u ostalim gradovima u Srbiji. Biće pretežno oblačno i sveže, mestimično, povremeno sa kišom. Trenutna temperatura u Beogradu iznosi 9. U toku dana, kao što sam napomenula, bit će u postepenom padu do 7. U Novom Sadu maksimalna dnevna do 6 stepeni. Kragujevcu 15, Niš osnovno toplije do 18 stepeni, u Prištini biće za stepen svežije. Što se tiče prognoze za naredne dane, biće promenljivo, u ponedeljak pretežno oblačno, vetrovito sa kišom, uveče toku noći u planinskim predjelima očekuje se i sneg. Zatim u utorak meteorolozi najavljuju postepeni prestanak padavina i delimično razvedravanje, zatim u sredu jutro će biti sa umerenim mrazem, tokom većeg dela dana zadržat će se pretežno sunčano vreme, a u toku noći ponovo se očekuje na oblačenje sa slabom kratkotrajnom kišom. U Srbiji je trenutno umereno do potpuno oblačno, pada slaba kiša. Temperatura bez bitnije promene u odnosu na prethodni sat i kreće se od 3 stepena do 15 stepeni. A danas će najtoplije sa 18 stepeni biti na području Niša, Vranja i Negotina. Sutra, kako meteorolozi najavljuju, biće svežije za 3 do 4 stepena. Dušice Milene. Topliji vazduh zadržava se na krajnjem jugu Balkanskog poluostrava i na istoku Evrope. Pod uticajem nešto hladnije vazdušne mase biće ostali delovi kontinenta. U zapadnom, severnom i centralnom sredozemlju oblačno sa kišom i pljuskovima, sa grmljavinom, u ostalim krajevima pretežno sunčano. Najsvežije sa 8 stepeni u Marseju, 28 stepeni biće izmereno u Heraklionu. U Srbiji, kao što sam rekla, je prohladno, pada kiša slabog do umerenog intenziteta. Temperatura se kreće od 3 stepena u Subotici i Somboru do 16 stepeni koliko je izmereno u Dimitrovgradu i Vranju. U Beogradu mestimično slaba kiša, trenutno je 8 stepeni. Hladan vazduh iz Panonske nizije danas će se proširiti na veći deo Balkanskog poluostrava, pa će sutra biti svežije za 3 do 4 stepena. Sledi prognoza za region. Poluostrava i na istoku Evrope pod uticajem nešto hladnije vazdušne mase biće ostali delovi kontinenta. Kontinenta pretežno oblačno, mestimično sa kišom, u Skandinaviji, na severu Rusije, u oblasti Alpa i delu centralne Evrope sa snegom, u zapadnom sredozemlju i na Peninskom poluostravu očekuju se pljuskovi s grmljavinom. Iznad Pirinejskog poluostrava i istočnih delova Evrope prevlađivaće pretežno sunčano vreme. Dušice Mila. Pred nama je pretežno oblačno vreme, mestimično sa kišom i pljuskovima. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar, zatim u skretanju na severozapadni, najpre na severu i zapadu zemlje. Najviša dnevna temperatura od 5 na severu do 18 stepeni na jugoistoku. I u Beogradu danas pretežno oblačno, povremeno sa slabom kišom. Temperatura će u toku dana biti u postepenom padu, najviša dnevna do 7 stepeni. Kako meteorolozi najavljuju, u narednih nekoliko dana biće promenljivo i nestabilno sa češćim padavinama. U brdsko-planinskim predelima možemo očekivati